Ne zaboravimo da je predsjednikov put bio i naš, da je predsjednikova ljubav naša i da je njegov cilj naš i da nam je svima jedna jedina želja u srcima i dušama našim, a to je Bosna naša prkosna i ponosna od sna. A sada podignimo visoko naše zastave, odbacimo strah i sumnje, umjesto toga radimo vrijedno i onako kako najbolje znamo, svjesni da naš život, naša smrt, pa čak i naša sudbina nisu u njihovim nego u Božjim rukama. U toj vjeri je naša sloboda, naša snaga i ako Bog da, naša pobjeda. Neka ti je vječan rahmet, predsjedniče. Hvala, hvala vam. Zahvaljujem se svima onima koji su bili na većini naših skupova, koji su održani u skoro svim mjesnim zajednicama. Za sve one koji nisu mogli doći na skupove, potrudili smo se da obezbijedimo da sve skupove mogu vidjeti i čuti naše, ali i poruke građana da je jedini pravi izbor Glas za Ismeta i listu Stranke demokratske akcije. SDA je tokom kampanje imala veliku podršku kako naših istaknutih ljudi, naših kalesijanaca, tako i naših generala, ministara vlade, federacije, premijera kantona vlade, predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona, poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona, profesora, doktora, direktora javnih ustanova i preduzeća Tuzlanskog kantona i Kalesije, privrednika općine Kalesije i Tuzlanskog kantona. Također smo imali punu potporu i inostranih privrednika i svih ostalih subjekata lokalnog i regionalnog karaktera. Zato već sada svima vama želim da čestitam pobjedu Stranke demokratske akcije, čestitam i novom načelniku Ismetu Mešću. Pobjeda Stranke demokratske akcije je neupitna, u to će se uvjeriti svi vi za 48 sati, dragi prijatelji. SDA će pobijediti jer smo mi najbolji. A najbolji smo jer smo mi stranka koju je osnovao najveći sin Bosne i Hercegovine, naš dragi rahmetli Alija Izetbegović. Allah mu dženet podario. Kada je naš dragi predsjednik rahmeti Alija Izetbegović osnovao Stranku demokratske akcije i kada smo pobijedili na prvim višestranačkim izborima u Bosni i Hercegovini, desila se agresija na našu Bosnu i Hercegovini, na sve nas. Samo zato što smo Bošnjaci i što nam je vjera Islam, ovo ne smijemo zaboraviti nikada. Mi se nećemo umoriti, mi nemamo pravo da se umorimo, mi idemo dalje. Prije nego što završim ovaj govor i ove poruke, želim da se zahvalim svim političkim subjektima na području općine Kalesije koji su vodili fer i korektnu predizbornu kampanju. Posebno se zahvaljujem Islamskoj zajednici koja je intenzivno radi na ujedinjenju bošnjačkog korpusa u ovo teško predizborno vrijeme i koja nije pala, a očekujemo i da neće pasti pod uticaj bilo kakve politike ili pojedinca. SDA traje četvrtinu stoljeća i nije se umorila i mi se nemamo pravo umoriti. Ostaćemo u ovom političkom maratonu do kraja i sa Božjom pomoći pobijediti. S tim mislima i u to ime želim vama svima dobro zdravlje, beričet, uspjeh, sreću, a našim kandidatima želim potpunu pobjedu na lokalnim izborima. Do konačne pobjede, assalamu alejkum, jedinstvo je snaga! Ja znam da neki večeras slavi, ali ja znam ko će u nedjelju slaviti
To je stranka demokratske akcije i naši članovi i naš Ismet Mešić načeli. Nemojte da ga opterećujemo na početku njegovog mandata sa sastavljanjem većine u općinskom vijeću. Moramo biti jedinstveni i što više da podržimo listu stranke demokratske akcije kako bi tečno, fluidno i rahat donosili odluke u interesu građana. U fokus našeg rada stavit ćemo privredu i konstantno pomagati svim našim privrednicima koji upošljavaju pa makar i jednog čovjeka. Vrata načelnika općine Kalesija Ismeta Mešića će biti otvorena za privrednike 7 dana u sedmici i mobitel ima da mu bude non stop dostupan za njih. Moramo uraditi reorganizaciju općinske uprave u cilju otvaranja novih radnih mjesta i približavanja građanima. Uposlenici općine Kalesija će raditi na iznalaženju investitora i rješavat će zahtjeve građana u rokovima u skladu sa zakonom u upravnom postupku. To se mora desiti. Ismet je pokazao da ima tim koji zna raditi strateški i donijeti donacije u Kalesiju. Mnogo je lakše donijeti investicije od onih koji će investitor imati koristi, a što će osigurati nova radna mjesta i zaustaviti odlazak mladih ljudi iz naše Kalesije. Pa pogledajte samo, u posljednjih 10 mjeseci, Ismet Mešić je od Kalesije napravio najveće gradilište na Tuzlanskom kantonu. Zato sam ja siguran da će Ismet Mešić u ponedjeljak biti načelnik općine Kalesija i nek se ovo čuje odavde, a siguran sam da se čuje, do Unistoka, do Kalesije Gornje i do Senjuglja. Draga moja Kalesija, dragi moji Kalesijeti, salam aleik. Danas mi je pripala čast od privrednika općine Kalesije, ali i zadatak da vam se obratim, jer smo se prije 2 dana sastali i rekli smo da imamo prave načelnika Ismeta Mešića. Zato vas molim, da 2. oktobra u nedjelju izađete na izbore i pogledate šta su vaši privrednici uradili. Uposlenike posebno ovdje molim da izađu, da samo se pogledaju svoje direktore, svoje vlasnike i da krenu tim putem, da glasaju za bolje sutra. Mislim da stojim za vrlo tešku zadatku privrednika 25 ljudi koji se sastalo i koji su iza njih stoji između 2 do 3 hiljade uposlenika. To je veliki zadatak i velika odgovornost. Izaći i ovako obećati da je Ismet Mešić pravi načelnik općine Kalesije za budućnost. Zato vas ponovo sve molim da učinite i zadnji atom snage, da u nedjelju ne budete spavali, da izađete na izbore, a na izborima ćemo ostvariti pobjedu. Još vam jednom hvala i hvala prvenstvo što smo izabrali i što smo dali za ovoliki zadatak da izađem pred ovoliku masu da govorim. Poštovani članovi i simpatizeri stranke demokratske akcije, assalamu alaikum. Hvala vam što ste svojim prisustvom uveličali ovaj predizborni skup i što podržavate kandidata za načelnika općine Ismeta Mešića,
i kandidate za općinsko vijeće stranke Demokratske akcije. Večeras sam ovdje da podržim Ismeta Mešića za načelnika općine, provjerenom i iskusnom i nadasve poštenom čovjeku. Također i kandidate za općinsko vijeće, spoj mladosti, ljepote i iskustva. Stranka Demokratske akcije je od samog osnivanja pratila bošnjački narod i u ratu i u miru. Ja slobodno mogu reći da dobro poznajem ovaj narod i zato vjerujem ovom narodu kao što sam vjerovao i 92. Vjerujem da ovaj narod 2. oktobra će svoj glas dati našem kandidatu za načelnika Ismetu Mešiću i našim kandidatima za općinsko vijeće. Ovi naši kandidati ne mogu izgubiti na izborima. Samo možemo mi izgubiti ako ne izađemo na izbore i ako, ne daj Bože, ne glasamo za naše kandidate. Dragi Bog je čovjeku dao razum, da razumije šta je dobro, a šta zlo, i da odredi pravi put. Naši kandidati su dobro, a pravi put nam je odredila Stranka Demokratske akcije. Izađite na izbore, glasajte za naše kandidate i uzmite situaciju u svoje ruke. Nemojte posle drugog da se kajete i da krivite nekog drugog. Neka vam je sretna i beričetna nova 1438. hidžretska godina. U toj misiji, ka tom cilju kako idemo, sa tog nekog broda ili lađe, ovdje su spominjali neke lađe, spase ili slično, su iskakali vremenom oni koji su željeli kretati se brže, koji su željeli kretati se u nekim drugim pravcima i slično, ali mi i dalje idemo ka onom cilju koji je zacrtao rahmetli predsjednik Alija Izetbegović. I svako u životu ima nekog svog uzora. Uzor većine nas je rahmetli Izetbegović. Uzor nekih drugih je mrtav već duži niz godina, ali njegova slika krasi sve ovaj kancelarije i SDP-a i DF-a. Njegova ideologija je počivala na tri stuba: bratstvo, jedinstvo, radničko samoupravljanje i Jugoslovenska narodna armija. Jugoslovenska narodna armija je bila srpska armija koja je izvršila agresiju. Radnici su bili radnici u preduzećima koja su bila društveno organizovana, koja su propala sva kolektivno, a bratstvo i jedinstvo se završilo tako što su oni koji su bili naivni, a mi smo bili naivni, pobijeni nevini na svojim pragovima. I to je ideologija koju neki žele slijediti. Neki se hvale Fikretom Abdićem, jel da su ga poznavali, da je on bio privrednik, da je on bio čovjek iz naroda i tako dalje. Pokazalo se kako je on završio. Tako da jedini ispravan put je put rahmetli Alije Izetbegovića i to je put koji slijedi Stranka Demokratske akcije i ona će imati podršku do godine na tom putu. Kad god krene eksperimentisati, kretati se lijevo ili desno, ka nekim radikalnim idejama ili ka nekim levičarskim idejama, izgubi svoju podršku. Kad god Stranka Demokratske akcije izgubi podršku, u Bosni i Hercegovini postane stanje loše. Mi smo imali mnoge savjete i mnoge poruke od rahmetli predsjednika. Ona koja je mene najviše dojmila jeste poruka da Bošnjaci ostanu Bošnjaci, da Srbi ostanu Srbi, da Hrvati ostanu Hrvati,
a da svi budu malo više Bosanci. Nas ubjeđuju svo ovo vrijeme da nije dobro biti previše neki Bošnjak, neki musliman, nego da budemo onako, jeli, bez neke svoje ideologije, bez nekog svog karaktera, bez neke časti, jeli, našeg naroda. I to će biti lakše da se krećemo ka Evropskoj uniji, ka NATO i tako dalje. Pokazalo je vrijeme, evo, koje je iza nas, da su narodne stranke koje su okupljene oko Stranke demokratske akcije, koja je pobijedila na proteklim izborima, u stanju pokrenuti ovu zemlju naprijed, ka Evropskoj uniji i ka NATO savezu. Federacija Bosne i Hercegovine se najbrže oporavlja od svih regija na području Balkana. Dakle, obećanje koje je dato prije 2 godine o 100.000 radnih mjesta za 10 godina se pokazalo opravdanim i pokazuje se u praksi da ono funkcioniše. Dakle, više od 20.000 novih radnih mjesta je u Bosni i Hercegovini. I tome mogu svjedočiti i mnogi oni u Kalesiji, naseljenim mjestima, koji poznaju svoje komšije, rođake, prijatelje, koji su prije samo godinu ili 2 dana bili nezaposleni. Dakle, nešto se pozitivno dešava u Bosni i Hercegovini i te pozitivne procese pokreće Stranka demokratske akcije. Kalesija je područje koje je uvijek važilo kao neko uporište Stranke demokratske akcije i Stranka demokratske akcije uvijek pružala podršku Kalesiji. Samo posljednjih nekoliko godina, dakle, kroz podršku, kroz tursku kreditnu liniju, kroz razne grantove koji su dolazili u Kalesiju, kreirana su nova radna mjesta, poprilično su proširene proizvodnje na području opštine Kalesija i, kako nam je kazao predstavnik privrednika, skoro 2 do 3 hiljade ljudi, jel, radi kod privrednih subjekata koji okolo se ne hvale kako su zaposlili neke ljude ili kako će zaposliti neke ljude. Ljudi sjede i rade. Dakle, to je najbolji način. Neki drugi, bilo kakav hajer da su učinili, objavili su ga, slikali su ga, na taj način tražeći neku podršku, tražeći nešto za uzvrat. Organizirali su skupove na koje nisu dolazili ljudi željni posla, nego su dolazili ljudi koji su dolaskom na skupove čuvali svoje radno mjesto, jer inače bi ga izgubili da ne dođu na skupove. I to im niko ne zamjeruje, niti će zamjeriti. Zamjerili bi nekim našim članovima ukoliko bi ucjenjivali ljude da moraju glasati za Stranku demokratske akcije. Želimo Ismetu Mešiću, ako Bog da, da pobjedi, ne zbog sebe, nego zbog sviju nas, da ima jaku, stabilnu skupštinsku većinu predvođenu našim ljudima na listama koji su spoj i mladosti, iskustva, obrazovanih i onih koji su ugledni u svojim sredinama, koji su dokazali u raznim aktivnostima i akcijama. A mi sa drugih nivoa vlasti ćemo biti uz Kalesiju kao što smo bili i do sada. Mi smo slušali priče nekih opozicijalnih stranaka o projektima koji nisu realizirani. Bilo bi dobro da su nam kazali koje su projekte oni realizirali. Bili su u vlasti. Vjerujem da će Ismet najaviti večeras neke nove projekte za ovu sredinu, a mi se obavezujemo da ćemo zajedno sa njim realizirati te projekte. Živim i zdravim. Ovom prilikom bi posebno istakao podršku koju nam pruža Federalno ministarstvo za raseljena lica i izbjeglice, te treba da započnemo zajednički projekat na izgradnji novog putnog pravca od tržnog centra Omega preko Sprečkog polja do Drvenica, Šehera i Osmaka. U oblasti vodosnabdijevanja trenutno se na području naše opštine realiziraju projekti vrijedni preko 1.200.000 maraka. Ovdje je posebno važno da znate da smo osigurali realizaciju projekta novih hidroistražnih radova koji se ovih dana vrše na lokaciji izvorišta Krušik Donje Vukovije. Prvi rezultati istraživanja pokazuju da ćemo pitanje vode u Kalesiji sa ovim novim količinama riješiti za period u narednih 20 godina. Poslije 2. oktobra, kada sjedem u načelničku, neću reći fotelju, nego poziciju, moji prioriteti će biti sljedeći projekti. Do kraja 2016. godine usvojit ćemo prostorni plan općine.
započet ćemo konačno izgradnju kanalizacije. U oblasti upravljanja krutim otpadom, pored postignutih dosadašnjih rezultata na projektu izgradnje regionalne deponije Crni vrh, uradili smo i projekat za konačno zatvaranje privremene deponije Vis Prijemet. Infrastrukturno ćemo opremiti postojeće i osnovati nove industrijske zone. Uredit ćemo gradska parkirališta te nastaviti projekte utopljavanja i popravke ratom oštećenih fasada. Nastavit ćemo sa unapređenjem čistoće naše Kalesije, a istu brigu ćemo prenijeti i na mjesne zajednice. Dolazit će javno preduzeće Komunalac i čistit će sjedišta naših mjesnih zajednica. Urgentno ću aktivirati rad higijenskog servisa i pitanje pasa lutalica konačno riješiti. U saradnji sa MUP-om TK pripremit ćemo projekat video nadzora najvažnijih bezbjednostnih punktova u centru Kalesije sa ciljem bolje bezbjednosti građana i njihove imovine. Područje centra Kalesije ćemo pokriti besplatnim bežičnim internetom. Formirat ćemo odjel lokalnog ekonomskog razvoja kao zasebnu službu u opštini. Ovih dana ćemo pokrenuti rad Ureda turističke zajednice općine Kalesija. Formirat ćemo javnu ustanovu za predškolski odgoj. Podržat ćemo sve projekte pomoći boračkim populacijama i projektima dijaspore. Trošak rasvite koji je do sada opterećivao naše građane će od budžetske 2017. godine biti stavka budžeta općine Kalesija. Započet ćemo izradu nove strategije razvoja općine. Nadalje, osigurat ću da svaki zaposlenik u administraciji mora biti odgovoran i svjestan da je na posao došao zbog građana, a ne zbog sebe, te da svoj posao mora uraditi stručno, brzo i profesionalno. Obećavam da ću oko sebe okupiti sposobne i stručne ljude. Formirat ću tim ljudi spremni da se uhvate u koštac sa izazovima novog vremena, znajući da stremimo ulasku u Evropsku uniju. U proteklom periodu, od kada sam mijenjao načelnika općine, pokazao sam svima u Kalesiji kako se vodi ova općina, kako se realiziraju svi zacrtani projekti. Pokazao sam da se na mene može računati. Dakle, u sve ranije stečeno iskustvo u privredi i javnoj upravi, ja sam za razliku od drugih kandidata za načelnika već provjeren i pouzdan. Građani Kalesije, kao nikada do sada, u prilici ste da izaberete jednog od vas, jer ja sam jedan od vas. Gradio sam se godinama i sada u punoj zrelosti želim da napravim ono što svi mi želimo i zaslužujemo. Ovu priliku ne smijete propustiti, a ja ću vam dokazati u naredne 4 godine da će Kalesija postati onakva kako svi želimo. Pratili ste u toku kampanje, niste mogli čuti od mene da blatim bilo koga, pa ni svoje protukandidate. Moja obraćanja su bila konkretna, sa jasnim projektima i pravcima djelovanja. Tako ću raditi i u narednom periodu. Međutim, ovo je prilika da moram napomenuti nekoliko stvari. Krenut ću od javnih debata. Svjedoci ste i vjerujem da ste vidjeli moje protukandidate na debatama. Jedan od njih se samo ponavljao i istu priču ponavlja već mjesec dana. Ne barata tačnim informacijama i činjenicama. Apsurdne su stvari koje iznosi. Ne dopustite da padnete pod utjecaj predizbornih obećanja o zapošljavanju novih 2000 radnika i ulaganja vlastitih sredstava od 20 miliona. A svjedoci smo da je svojim nestručnim pristupom
u realizaciji nekih projekata na području općine Kalesija izazivao probleme. A najsvježiji primjer koji se desio juče je pad stuba njegove predizborne rasvjete koji je taj kandidat postavljao u Lipovicama, a o čemu sam na skupu u Lipovicama upozoravao. Vjerujte da od tog krnjavog projekta još uvijek postoji opasnost za sve Lipovčane i druge prolaznike. Preporučujem da na Lipovce idete preko Meškovića, ne kroz Sarača. To je jedan u nizu dokaza da dotični ne preza ni od čega, ne poštuje propise, standarde i procedure. Kada je u pitanju kandidat SDP-a, tu se nema šta reći. Oni nemaju šta ponuditi i njihova crvena boja je sve bleđa i bleđa. Oni su svoju punu nesposobnost pokazali za 40 dana koliko su trajali u Kalesiji, a ranije je to bio slučaj kada su vladali Tuzlanskim kantonom i izazvali nam sve one probleme, paljevine, proteste, krize, nestabilnosti itd. Nadalje, o nekome ko za svoga protukandidata kaže da će umrijeti za 5 godina, ja nemam šta reći. Da, dragi sugrađani, to se desilo na debati na Neon televiziji, a vi ćete prepoznati o kome se radi. Samo je ponavljao da on zna da je on sposoban, a mi ne znamo ništa. Dragi sugrađani, za sve ono što je on rekao da je uradio, vi znate da je to uradio tim na čijem sam čelu bio ja, Ismet Mešić. Sada, dragi sugrađani, osobu koja nam je bila sve ove godine na čelu timova koji su obnovili i gradili Kalesiju, imate priliku da izaberete za načelnika. Njegov broj mobitela je 061-496-326. Hoćete li mi podržati? Kućni broj sam odjavio, ima 7-8 godina, preskup je BH Telekom. Hoćete li me podržati? Do pobjede, eselamu alejkum.